gdje su bili i predstavnici Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine, gdje je kazano da je ipak jedan kantonaš, drugoligaš, uzeo kup utakmicu jednom premijer ligašu, jedinstvu, bez obzira ko je igrao, kako je igrao, međutim, ja sam tu utakmicu posmatrao i mislim da je sasvim zasluženo Sloboda dobila tu utakmicu i ja im zbilja sve srca čestitam. Hare, na kraju prognoza ovog susreta. Sloboda, tu, Mahala, tu Sloboda. Nema, tu nema dileme. Mahala ide dalje. Tu sam siguran. Mali Lug ne može biti nikakav konkurent Mahali, jer momci u Mahali igraju. Posebno dolaskom Rešća, stajanjem nago njega i Alibegovića, ta je ekipa dobila u svom kvalitetu i ovi momci koji igraju strahovito brz i modern nogomet, momci koji su i u Podgrimeću, dosta je njih u Podgrimeću, gdje su bili pod nadzorom stručnog štaba Podgrimeća, a sada ipak Edo Tatarević i Furtula to rade, ja bih rekao, profesionalno i mislim da će Mahala daleko sportski rečeno dogurati u ovome kupu. I ja vjerujem da će tu utakmicu dobiti, da će onda biti slobodni i da će se sastati sa Krajinom u finalu ili Ljutiću. Tvoj veliki meč, možda najvažniji meč u dosadašnjoj karijeri, to je finale Kupa Unsko-Sanskog kantona u nogometu. Ovaj susret igra se na stadion Jedinstva u Bihaću, a protivnik je tim premijer lige Krajina iz Cazina. Tim povodom za Sportsko oko govori predsjednik nogometnog kluba Sloboda Rufat Zukić. Omladinski nogometni klub Sloboda u svojoj 20 i kusur godina dugoj istoriji danas je u poziciji da se priprema za učešće na finalnoj utakmici Kupa Unsko-Sanskog kantona, koja se odigrava u utorak 16. novembra sa početkom u 13.30. Dakle, još jednom bih pozvao sve one koji žele da idu na utakmicu, znači obezbeđen je besplatan prevoz, besplatan ulaz, da dođu oko 10:30, a isto tako bih zamolio, s obzirom da iz razgovora sa mnogobrojnim ljubiteljima nogometa imam informaciju da će mnogi ići svojim autima, da isti prilikom odlaska navrate, znači na zborno mjesto, i da i sami povezu sve one koji žele ići, a eventualno ne budu bili mogućnost da sjednu u autobuse. Znači da svi oni koji idu vlastitim autima navrate u Mahalu na prostor iza pijace i da tu pokupe eventualno one koji žele da idu, a nisu u mogućnosti jer nemaju vlastiti prijevoz. Želimo Slobodi mnogo uspjeha na sutrašnjem meču. Oh.
Sastali se omladinski nogometni klub Sloboda iz Mahale i prvoligaš Krajina iz Cazina. Utakmica je završena rezultatom 4-0 za Krajinu. Ipak saznajemo da Sloboda iz Mahale ide u završnicu takmičenja za kup Bosne i Hercegovine, a u prvom kolu ovdje u Sanskom mostu gost će biti Velež iz Mostara. Sastaju se Mošrđ Zela Zenica, Radnik Lipnica Rudar Kakanj, Travnik Iskra, Unis Sarajevo, Igman Konjic Krajina, Bratstvo Novi Travnik Gradina, Rudar Breza Čelik, OFK Tuzla Budućnost, Fruti Drina, Goražde Jedinstvo, Mladost Bosanski Petrovac Sloboda, Ozren Bosna, Dobrinja Tošk, Sloboda Sanski Most Velež, Zmaj od Bosne Lukavac i Krivaja Željezničar. Sve utakmice 16. finala Kupa Bosne i Hercegovine igraju su subotu 27.11. ove godine sa početkom u 13 sati. Susreta između omladinskog nogometnog kluba Sloboda iz Mahale i Veleža iz Mostara koji se igra u Sanskom mostu na gradskom stadionu u subotu. Slijedi razgovor sa jednim od trenera u omladinskom nogometnom klubu Sloboda, Emirom Unkićem Furtulom. Zbog čega se 16. finala Kupa između Slobode iz Mahale i Veleža iz Mostara neće igrati na stadionu Slobode? Pa vjerovatno zbog uslova. Mada smo mi se trudili da obezbijedimo sve one potrebne uslove, stupili smo u kontakt sa školom koja nam je dozvolila korištenje svlačionica, znači ima topla voda. Potrudili smo se da nabavimo i unutrašnju ogradu, onu četvrtu do škole. Međutim, u kontaktu sa ovim delegatom iz Cazina Balgajčevićem, on nije tijelo da pristane da se igra u Mahali, tijelo je pismeno rješenje neko da tražimo iz Sarajeva. Mi smo tražili te ljude, ali oni nisu mogućnosti da nam daju to pismeno odobrenje, pošto nisu bili na stadionu, tako ne. Utakmica se onda mora igrati na gradskom stadionu. Šta je zadatak vas i Slobode da pripremite stadion za normalno odigravanje susreta? Pa ovo delegat nam je već dao spisak obaveza koje moramo raditi. Prije svega moramo ukloniti snijeg koji je 20 centi na terenu. Mi ćemo to odraditi. Lopte moraju biti crvene, stative ofarbati. Šta je, da ima puno ti zadataka, ali mi ćemo to uraditi sve i pripremiti teren za. Da li su igrači spremni za ovaj susret? Pa mi treniramo, mada moram priznat nije odziv fudbalera bio prema očekivanju, ovaj snijeg. U nas je prvenstvo završilo prije skoro 3 mjeseca, ovaj kup nas održava još malo na. Govorilo se nekim pojačanjima? Pa znamo, možemo koristiti 4 igrača iz većeg ranga, međutim, naš je stav da ovi momci koji su izborili ovaj plasman u 16. finala BiH da odrade i ovu utakmicu, jer kako bilo sad da dovedemo neka pojačanja da oni igraju, ovi momci koji su doveli ekipu do ovoga najvećeg uspjeha u istoriji kluba da budu publici. Susret između Slobode i Veleža počeo je ručkom koji je za njih priređen u restoranu Oaza u Mahali. U prijatnoj atmosferi igrači oba tima i uprave upoznavali su se, a na ovoj sportskoj matineji bio je prisutan i vršilac dužnosti načelnika općine Sanski Most Muhamed Lemeš. Više od 2 sata novopečeni sportski prijatelji razmjenjivali su mišljenja o bosansko-hercegovačkom nogometu, a domaćini su se trudili da se rođeni sa juga države toplo osjećaju u hladnom Sanskom mostu. Kao predsjednik omladinskog nogometnog kluba Sloboda pripala mi je izuzetna čast i zadovoljstvo da pozdravim fudbalski klub Velež iz Mostara, popularne rođene u našem gradu, u našoj Mahali. U godini najvećih uspjeha našeg kluba, plasman među 32 ekipe u Kupu Bosne i Hercegovine. Mi zaista želimo da našim gostima pružimo gostoprimstvo onako kako mi to Mahalčani znamo. Zahvalio bih se predsjedniku Slobode na ovim divnim i toplim riječima koje su upućene svim igračima i rukovodstvu Veleža. Ujedno bi ispred svih igrača i grada Mostara zahvalio se domaćinima i gospodinu gradonačelniku na prijemu u ovome divnome gradu i nadam se da će se naši
sportski i prijateljski susreti nastaviti između dva bratska grada Mostara i Sanskog mosta. Gosti iz Mostara uručili su domaćinima knjigu rođenih 75 godina, zastavicu, beč i fotografije igrača Veleža, a nekoliko riječi palo je i od vršioca dužnosti načelnika općine. Ispred općine Sanski most želim pozdraviti fudbalere i sve sportske radnike prisutne ovdje. Gostima želim dobrodošlicu i prijatan boravak u Sanskom mostu, a domaćinu se želim zahvaliti na postignutim rezultatima u takmičenju. Želim da današnja utakmica prođe u fer igri i obe dvema ekipama želim dobru sportsku sreću i da bolji pobjede. Atmosfera na gradskom stadionu bila je na prohladnom vremenu odlična. Oko 500 gledalaca sa vatrenim dijelom publike sa tribina stvaralo je dobro raspoloženje za ovaj susret. Nakon toga na teren su istrčali akteri susreta na čelu sa sudijama, glavnim Gobeljićem i pomoćnicima Medićem i Mujagićem. Teren pokriven snijegom nije davao nikakve šanse da se igra razmahne. Bilo je veoma teško kontrolirati loptu. Greške su se dešavale svakog trenutka na obje strane. Velež je imao tokom cijele utakmice više od igre, međutim prve šanse, i to 100%, imao je mladi Škopić iz Slobode na samom početku susreta. Golman Slobode Rešić branio je izvrsno, komandovao odbranom i sa nekoliko sjajnih intervencija spašavao svoj gol. U drugom poluvremenu nastavljena je igra na isti način. Velež je imao inicijativu, a Sloboda pokušavala iz kontranapada. Gosti su bili fizički jači, a igrači domaćeg tima više motivirani. I kada se očekivalo da se susret završi bez golova, do tada sjajni golman Slobode Rešić griješi, ispušta Gliza u loptu i Babanić u 82. minuti postiže jedini gol na utakmici. Zbog iznenađenja koje je bilo na pomolu, veliko razočarenje za Slobodine navijače, upravu i igrače, ali ne treba žaliti jer Sloboda je pružila sjajnu partiju, srčano se borila kao malo kad i bila blizu još jednog podviga. Ipak sreća nije htjela više da prati hrabre. Velež ide dalje. Utisci nakon susreta. Bilo je veoma teško igrati, ja ne znam. Mislim, snijeg, teren bio veoma težak. Imao sam nekoliko šanci? Da, imao sam, na nesreć nisam iskoristio. Međutim, kako je, tako je. Razočaran malo? Pa, normalno. Čestitamo na dobrim odbranama. Jedan jedini gol je izgleda pao tvojom krivicom. A za mene lično šta vrijedi? Vrijede te sve dobre odbrane kad sam ja pogriješio u jednom momentu. Lopta je kliska, teren grozan. Međutim, i pored te moje greške, žao mi moji suigrača koji su dali partiju koju ja još nisam vidio po ovakvom terenu, žao mi navijača koji su navijali svo vrijeme, za nas dušno bodrili. Bilo je za očekivati ovako ove kikseve, međutim da će taj kiks baš moj presuditi, nisam ni ja očekivao. A očekivalo se možda da Velež pobjedi ubjedljivije, a moglo se na kraju dogoditi da odluče penalti? Pa da su uslovi bili bolji, vjerovatno, realno gledajući.
da bi oni pružili puno bolju igru i možda bi njihova pobjeda bila ubedljivija. Međutim, kup je kup, ovakvom terenu sve je moguće. Dogodilo se ovo što se dogodilo i meni je jako žao. Još jednom ponavljam, čestitam mojim igračima i navijačima kao i stručnom štabu, upravi. Žao mi se ovako dogodilo, šta možemo. Čestitamo na prolazi, recite nam kako ste dočekani u Sanskom mostu. Pa ja ovom prilikom hoću da se zahvalim domaćinu koji nas je juče sinoć dočekao i s nama bio čitavo vrijeme. Mislim da ovako više, da je više ovakvih klubova i sportskih kolektiva, mislim da bi nam je fudbal išao naprijed. Kažem, ovom prilikom se zahvaljujem i želim uspješan rad i mislim da su na pravom putu ako imaju ovakvu organizaciju i ovakvo sportsko druženje. I potvrda da se u cijelom kantonu igra dobar nogomet stigla iz Sanskog mosta, gdje je Sloboda iz Mahale igrala sa mostarskim Veležom. Desetak minuta je dijelilo nogometaše drugog kantonalca Slobode iz najstarije Sanske ulice Mahala od najvećeg uspjeha u dvije decenije bogatoj sportskoj istoriji kluba. Punih 80 minuta Reši, Alajbegović, Agičić, Kantarević, Škopić, Heder, Unkić i ostali nogometaši lidera druge kantonalne lige naše kantona, ekipa Slobode su odoljevali iskusnim i fizički spremnim nogometašima Veleža. Junak utakmice, do kobnog 80. minuta, veteran Slobode, vratar Sead Rošić, koji je prije toga skinuo nekoliko udaraca koji su gledaoci već vidjeli u mreži, ispustio je loptu. Taj poklon Bebanić nije mogao promašiti. On je sa nekoliko metara ubacio loptu u mrežu i odlučio pobjednika utakmice u Sanskom mostu. Slobodno možemo kazati, rođeni su se provukli u Sanskom mostu i više su nego iznenađeni odličnom igrom nogometaša Slobode. Prvo gostovanje Mostaraca u gradu na 9 reka ostaće u sjajnom sjećanju igračima, stručnom štabu i vodstvu puta. Organizacioni odbor utakmice učinio je sve da se Mostarci osjećaju kao kod svojih kuća. Pažnja, susretljivost, onaj domaćinski krajiški doček dirnuo je Mostarce. Zajednički ručak, zamjena poklona, prijem nogometaša Veleža i Slobode u restoranu od Oaza kod vršioca dužnosti načelnika općine Sanski most Mehmeda Lamaša bio na prijateljskoj i sportskoj visini. U daljnje takmičenje odlazi ovaj put bolja ekipa. Pa evo danas 20. februara mi smo se dogovorili da krenemo sa pripremama za novo prvenstvo. Kao što vidite, poziv je prilično dobar, mada nismo kompletirali sve. U toku nedelje stižu nam ova četvorca iz armije, to su naši standardni igrači. Danas je poziv kad 22 igrača se javila. Na spisku imamo oko 30-32 fudbalera, pa ćemo u toku priprema to dovesti na jedan uži izbor, negdje oko 22-24 igrača. Sve pripreme ćete obaviti ovdje na stadionu Slobode ili ćete ići za Medulin? Pa ja mislim poslije visinski priprema na ovim brdima kad mogu ovi radnički podbješ, možda i mi da odemo u Makarsku jedan 10 dana, vidit ćemo o tom potom. Mislite ozbiljno ili je situacija dosta slabija kad su pitanje financije? Ne, ovo je malo šale, ja vidite naš stadion da je bolji nego u Medulin, vjerovatno. Ima prirodnu drenažu, tu trenira i Podgrmeć i Radnički, čitavu zimu, svake godine nemamo mi novaca, ja se malo šalim. Dokle traju pripreme? Pa mi imamo plan negdje oko 35 treninga, jer u nas će prvenstvo vjerojatno početi početkom aprila, pošto imamo malo utakmica, svega 6. I mi se faktički pripremamo za veći rang. Jezda nismo još prvi, bježimo 5 bodova, ali ja sam optimist, mi imamo dosta jaka ekip, možda jaču nego što smo imali u ovoj prošloj godini koje smo postigli ove izuzetne rezultate. Recite nam nešto i o ovoj zgradi nogometnog kluba Slobode. Hoće se ona raditi ove sezone, hoće se završiti? Pa evo, kao što vidite, mi smo već počeli ovo, još prije nove godine, ovu krovnu konstrukciju, međutim ufatilo nas je to nevrijeme. Kao što vidite, tu je sav materijal. Ovih dana, ja mislim za 5-6 dana da ćemo mi krenuti. Ako bude za novu sezonu, većem rangu, bit će veliki dio osposobljen. Ja mislim slučajonce da će biti osposobljene tamo negdje u august, septembru. Veliki je to posao, puno iziskuje novaca, međutim ima uvijek dobri ljudi. Ja im se zahvaljujem, svim donatorima Fudbalskog kluba Sloboda.
Ekipa Inter Milica, novi šampion memorialnog nogometnog turnira Ilija Zirkov Kužeg, nakon što u finalu savladala ekipu Grijanje Lasić rezultatom 5:1. U utakmici za treće mjesto ekipa ŠKS pobjedila Romu minimalnim rezultatom 1:0. Turnir je opravdao očekivanje igrom rezultatima. U cijelom toku njegovog trajanja postignuta su 142 gola u 34 utakmice, što iznosi 4 gola po utakmici. Podijeljeno je 26 žutih kartona, a igrači su zaradili 14 minuta isključenja, kao i 2 crvena kartona. Najmlađa ekipa turnira je ekipa dječaca, a titulu za fair play dobila ekipa Berek iz Prijedora. U znak sjećanja na rahmetli Sada Omića, nekadašnjeg odrombenog igrača omladinskog nogometnog kluba Sloboda, proglašen je i najbolji odrombeni igrač turnira, a to je bio Edino Smančević iz ekipe Grijanje Lasić. Najbolji golman je Elka Skamber, a iz igrača turnira proglašen je Mustafa Menzil iz ekipe Intermezzo. Najbolji strelac turnira je Haris Kasic iz ekipe MUP-a, koji je ukupno postigao 13 golova. Generalni pokrovitelj ovogodišnjeg malonogometnog turnira Ilija Zirkov Kužalj bila je općina Sanski most. Organizaciji su pomogli brojni ugostiteljski, trgovački i drugi privatni lokali u Sanskom mostu. Turnir je ove godine uspješno organizovan od strane omladinskog nogometnog kluba Sloboda iz Mahale. U 17 sati Sloboda iz Mahale, željezničari iz Bosanske Krupe, prvenstvena utakmica prve kantonalne lige. Sav prihod namijenjen programskoj akciji Radio Sane da se bolje čujemo. S ovom akcijom Radio Sana osigurava 100% pokrivanje svojim signalom općine Sanski most. Na početku prvenstvenog meča između Slobode iz Mahale i Sloge iz Kralje, Sanjanima je uručen pehar za prošlogodišnje prvo mjesto u drugoj kantonalnoj. Šiša futbolera Slobode iz Mahale protiv vodeće ekipe Ostrošca u derbiju jeseni prve kantonalne lige, koju su, mada je to manje važno za ovu priču, naprosto deklasirali u svim elementima nogometa. Pobjeda od 3:1 povod je za logična pojašnjenja sporta uopće na ovim prostorima. No prije toga, mora se to kazati, ne vidje smo odavno na jednoj sportskoj priredbi toliko rahatluka kao na jučerašnjem derbiju. Golobradi mladići u Slobodinom timu, stekao se dojam da nijedan nema iznad 20 godina, vezli su sitan vez po zelenom tepihu podgrmečkog stadiona. Lepršavost, driblinzi, izvanredne kombinacije, solo prodori, akcije za pamćenje i tri zgoditka negiraju mnoge čaršijske i zvanične i nezvanične debate da je sve manje talenata i mladog naraštaja u sportu, posebno nogometu. Mahala to negira, ali može poslužiti kao primjer kako dalje. Naime, u tom kolektivu se gradi i radi. Sa obične poljane uređeno je igralište, a sada niče sportski kompleks koji nemaju ni mnogi veći ni jači kolektivi. Zato je teško povjerovati, primjerice, čime se neki sportski kolektivi pravdaju zbog neodržavanja redovne godišnje skupštine, zbog čega se dovode sa strane i služeni i igrači kojima je rok upotrebe prošao, barem kada je rang takmičenja u pitanju, kako to da za jedne ima, a za druge nema stimulativnog plaćanja i tako redom. Ovaj stadion je zahvaljujući entuzijazmu i samopregalaštvu čelnih ljudi ovoga malog kluba koji se takmiči u okviru prve kantonalne lige na pravom putu da preraste u pravi sportsko-rekreacioni kompleks. Prije izvjesnog vremena, zahvaljujući sredstvima pojedinaca i donacijama, završene su radovi na najmodernijim stadionicama i prostorijama za igrače i sudije na području čitavog Sanskog mosta. Sloboda je jedinstven primjer da ne zavisi sve od novca i političkih veza, nego da i ljubav prema najsporednijoj stvari na svijetu može dati odlične rezultate. Emire, možete li nam reći zbog čega ste vi Furtula? Pa mene su nazvali Furtula po tadašnjem golmanu fudbalskog kluba Partizan iz Beograda. Mladen Furtula bio je tad golman Partizana i onda su me na treningu tako, prije svega moj rođak Unkić Dževat, poznati brzinogi fudbaler, on mi je dao taj nadimak Furtula koji datira eto neki 30 godina. Da li vas danas ljudi više znaju po imenu ili po ovom nadimku? Pa vjerujem po nadimku 90%. Mene su čak i u školi prozivali sa Furtula. Niko nije zvao me Emir nego Furtula. I danas u gradu mnogi ne znaju moje pravo ime. Svak me zove Furtula. Meni to ne smeta. Recite nam, u vašoj karijeri je sigurno bilo i mnogo onih pogodaka za koje možemo reći onako da su veoma zanimljivo. Da li je bilo recimo slučajeva da vam lopta prođe kroz noge, da vam ispadne lopta pa protivnički igrač zabije gol? Pa čujte, golman ko golman ima svoje svijetle i tamne strane. Ja ne vjerujem, kan je kan, pa gledamo danas primi
tako te pacarske golove. Sigurno je toga bilo mnogo u karijeri, ali bilo i oni ljepši stvari. Za vas možemo u punom smislu te riječi reći da ste entuzijasta. Zbog čega? Je li to zbog toga što volite ovu sredinu, nogomet? Zbog čega je to tako? Pa, pošto sam ovdje došao sa nekih 25 godina, znači najfinije godine koje čovjek može poželjati, i već sam ovdje, znači nekih 23 godine, proveo sam ovdje i najljepše i ujedno i najteže trenutke svog života. Kad kažem najljepše, znači fudbal je tu, druženje bilo, prije rata je to bilo nekako bolje nego sada, bilo je više ljubavi, entuzijazma, sada je to postalo nešto, novac je glavna ova stvar u svemu, pa i u sportu. Po završetku svoje karijere, mada ja i unazad 2-3 godine sam stajao na golu, mada mi je sad eto 50 godina, trener sam neki 15 godina, zavolio sam rad sa ovom omladinom, ovdje je bliza škola, ovaj klub nosi preznak ONK, znači omladinski nogometni klub, i divota je bilo rad sa ovom mladom populacijom. Međutim, nailazi jedan period zaista neobjašnjiv. Mladi su sve manje zainteresovani za sport, za fudbal, sve se gleda kroz neku materijalnu stranu, nema da li, više Da li to vama smeta kao čovjeku, dakle, koji ste dali toliko sportu, uopšte ne obazirujući se na to koliko ćete dobiti, da li ćete bilo šta dobiti? Smeta li vam to što se danas apsolutno sve gleda kroz novac? Dakle, jasno nam je da ljudi moraju živjeti od onog što zarade. Ali malo je ljudi koji će uopšte nešto danas uraditi za klub koji je možda svjetla tradicija u čaršiji. Nema tih ljudi danas. Pa jeste, čovjeka nešto, vjerujte mi da kad malo dublje razmislim, nešto čovjeka pogodi. Nije to više ko što je nekad bilo. Vjerujte, ja za svoj rad u ovom klubu nikad nisam dobio ni jednu jedinu marku. Da li se kajete zbog toga, iskreno? Za svoj rad, za ovo što sam prošao, nikad se ne kajem. Nikad se ne kajem. Međutim, kad bi došao u situaciju da ponovo biram u ovo sadašnje vrijeme sa ovim sadašnjim razmišljanjem, nikad se ne bi odlučio za ovakav put. Jer je situacija takva, danas se ljudi bore za golu egzistenciju, za opstanak, što se kaže, i sve manje ljudi. Vi pogledajte danas, evo primjer, naš najstariji klub Podgrmić. Vi uzmite od onoga na kapiji do onoga što nosi nosila, svi traže 10, 20 maraka, 30, znači niko više ne radi džabe. Danas u 14 sati po prvi put u svojih 25 godina postojanja na zajedničke sedmodnevne pripreme otputovali su nogometaši Sanskog kantonalca, omladinskog nogometnog kluba Sloboda iz najstarije Sanske ulice Mahale. Kako nas je informisao generalni sekretar kluba, vođa puta, omladinskog nogometnog kluba Sloboda, profesor Jasmin Zvokanović, na sedmodnevne zajedničke pripreme na Vlašić otputovala je ekspedicija od 25 nogometaša i članova uprave kluba. Zahvaljujući ljudima dobre volje te donatorima, Zdravljak Miral i javnom komunalnom preduzeću Sana na pripremi na jednu od najljepših bosansko-hercegovačkih vazdušnih banja, pogotovo u zimskom periodu, planinu Vlašić, čiji su zimski tereni poznati diljem Europe, mladi nogometaši Slobode su otputovali na svoje prve zajedničke pripreme. Omladinski nogometni klub Sloboda prvi put u 25 godina svog postojanja i rada dobila je priliku da ode van Sanskog mosta na takozvane zimske pripreme. Ovom prilikom zahvaljujem se braći Imamović koji su nam obezbijedili boravak na Vlašiću. Ovo će mnogo značiti za ove mlade momke u narednom periodu, jer ovo 7 dana bit će bar zajedno, iskoristit ćemo to da se maksimalno pripremimo, a od jeseni odlučili smo da idemo u viši rang. Sinoć smo doputovali. Vožnja je bila super, u Sanotransovom autobusu. Smešteni smo u Zdravljaku Miral na Babanovcu.
strane smještaj super. Jutro se održan prvi trening, igrači su ga dobro podnijeli. Između treninga neki idu na skijanje dok se drugi odmaraju. Poslije podne imamo drugi trening. Ovim putem pozdravljamo sve gledalce na Zavisne televizije 101. Svojih prvih zajedničkih priprema na planini Vlašić, jučer su se vratili nogometaši Sanskog kantonalca, ekipa omladinskog nogometnog kluba Sloboda i Sanske Mahale. Kako nas je informisao generalni sekretar kluba i vođa ekspedicije Slobode na Babanovac, profesor Jasmin Zukanović, na pripremama je sve bilo idealno. Igrači su dva puta trenirali, radilo se na sticanju snage i izdržljivosti. Sve napore su igrači odlično podnijeli. U slobodnom vremenu igrači su se skijali, sankali, grudvali. Uživali su u ljepotama Vlašića, Babanovca. Smještaj, ishrana i boravak na Vlašiću bio je na visini, raportira profesor Jasmin Zukanović. Veliko hvala našim vjernim donatorima, braći Imamović i javnom komunalnom preduzeću Sana. Svojim rezultatima omladinski nogometni klub Sloboda će opravdati svoj odlazak na prve zajedničke pripreme. Nastavit ćemo sa treninzima u Sanskom mostu i nastavak proljetnog dijela prvenstva dočekati potpuno spremno, kaže šef stručnog štaba Slobode Emir Unkić. Momci, svojski izdržali ovih 7 treninga što smo planirali. Bilo je zamorno, ali on se to izdržao sve. Mislim da će nam ovo koristiti sad. Kad siđemo dole u Sanu, u radu s loptama, imamo već u nogima nekih 20 treninga, mislim da je to dovoljno uz još 15 treninga s loptama, da spremno dočekamo početak proljetnog dijela sezone. Omladinski nogometni klub Slobodra slavi 25. godišnjicu svoga postojanja. Tim povodom u osnovnoj školi 7. Sutra će biti održana svečana akademija kojom će biti proslavljen vrijedan jubilej kluba, a prema je svečano otvorenje novoizgrađenog Slobodinog stadiona. Zahvaljujući entuzijazmu Omladinskog nogometnog kluba Sloboda u blizini osnovne škole 7. korpus, nikao je u posljednjih nekoliko godina pravi sportski kompleks. Vrijednost dosadašnjih radova procijenjena na 250.000 maraka. Strane brojnih donatora iz Sanskog mosta,
te naših ljudi koji žive u inostranstvu. Na sportskom kompleksu u Mahali vrše se užurbano posljednje pripreme pred sutrašnji veliki događaj za ovaj dio Sanskog mosta i tamošnji nogometni klub Slobodu. Jedan od ciljeva ovoga sportskog objekta je da se omladina odvuče od poroka i zla koje danas ulica nudi mladima. S obzirom da smo mi omladinski nogometni klub, znači mi prvenstveno okupljamo mlade, znači omladinu upravo zbog tih poroka, znači da neki način da djecu povučemo ovamo. Mi nismo opterećeni sa nekim visokim rezultatima, a ja se nadam uz jedan ovakav reprezentativan objekat da će doći i rezultata tih dobri. Mi smo imali rezultata, mi kad smo izvagali da li su dovrijedni ti rezultati ili ovo ovdje ipak je, da tako kažem, jezičak je prevagnuo na ovo vamo. Znači,